Sada smo na mostu u Korenatačkoj klisuri, znači odavde počinje Korenatačka klisura. Do sada je bio Zaglavak, oblast mikroregije Staroplaninska Zaglavak, a od ovog mosta, znači počinje Korenatačka klisura i oblast također na Staroj planini, mikroregija, koja se zove Budžak. Nekada, do pre recimo nekih 50 godina, odavde je otprilike počinjalo ono što se u kulturnom, istorijskom, geografskom i etnografskom, pa i jezičkom smislu može nazvati kao Pirotski kraj. Naime, oblast Budžaka, čije je glavno sedište mesto Kalna, nekada Varošica, sada vrlo malo naselje, selo, do Drugog svetskog rata pripadalo je Pirotskom srezu, odnosno Nišavskom srezu, kako se tada zvao. Bilo je pod vlasti Pirota i nije imalo nikakvih dodirnih tačaka sa Knjaževcem. I danas ta podela postoji u crkvi. Naime, sela oko Kalne su pod jurisdikcijom Niške eparhije. Međutim, kada je posle Drugog svetskog rata, tamo negde 50-ih i 60-ih godina počela migracija stanovništva, stanovništvo ovog kraja najviše je odlazilo u Zaječar, a potom u Knjaževac, niko skoro nije odlazio u Pirot i to je ispraćeno i administrativno. I od 1963. tadašnja opština Kalna pripojena je opštini Knjaževac, odnosno Timočkom tadašnjem, kako se to zvalo, regionu ili okrugu. Znači, od tada je kalanski deo Budžak pod jurisdikcijom Knjaževca i Zaječara. U nekom ranijem periodu ovo je bio jedini put za Kalnu i nadalje za Pirot. Da bi posle tek pre nekih 60-70 godina bio probiven put kroz Korenatačku klisuru ispod ovih velikih stena koji prati dolinu dolinu Trgoviškog Timoka. A raniji put vodio je ovom stazom gore na vrh ovog brda na najveći i najudaljeniji kalanski zaselak, na zaselak koji se zove Korenatac, koji se nalazi gore u brdu.